Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Artemije i za svu Hristu braću našu. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Na ove svete obitelji visokoprepodobnog oca našeg Teodosija i za svoju Hristu bratstvo njegovo, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da ova sveta obitelj, svaki grad i zemlja budu sačuvani od vladi, pomora, zemljotresa, potopa, požara, pokolja, najezde tuđinaca i međusobnog rata, i da blagi čovekoljubivi Bog bude milostiv i predusretljiv, da odvrati svaki gnev uperen na nas i izbavi nas od bliske i pravedne svoje pretnje i da nas pomiluje. Gospode, pomiluj, Gospode, Gospod Bog usliši glas moljenje nas grešnih i da nas pomiluje. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Usliši nas, Bože spasitelju naš, nadu svih krajeva zemlje i onih na moru daleko. I milosti budi vladiko nama grešnima i pomiluj nas. Jer si milostivi čoveko ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
Oh,